Danas u Novom Sadu oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura bila je 9 stepeni, tokom dana do 20. Jak severozapadni vetar duva brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1014 milibara. Sutra se u našem gradu očekuje promenljivo oblačno vreme praćeno žestokim vetrom. Jutarnja temperatura iznosit će 8 stepeni, najviša dnevna 17. Žestok severozapadni vetar dostizaće brzinu i do 10 metara u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1015 milibara. Promenljivo oblačno vreme zadržaće se još sutra na području Novog Sada, pa će od četvrtka do nedelje preovladavati sunčano vreme. Udari žestokog vetra pratit će nas sutra i prekosutra, dok će od petka i strujanje vazduha biti duplo slabije. Temperature vazduha u narednih 5 dana kretaće se u jutarnjim časovima od 7 do 12 stepeni, a maksimalne dnevne od 17 sutra do 25 koliko će biti izmereno tokom vikenda. Očekuju se nepovoljne biometeorološke prilike za većinu hroničnih bolesnika. Opre se savetuje srčanim bolesnicima i reumatičarima. Kao meteoropatske reakcije mogući su bolovi u mišićima i razdražljivost.